Šef srpske diplomatije zahvalio je ambasadoru Republike Češke u Srbiji Tomašu Kuhti na velikom ličnom doprinosu u napređenju srpsko-čeških odnosa, istakavši da će Beograd ostati njegova druga kuća u kojoj će uvek biti dobrodošao. Sagovornici su se saglasili da Srbija i Češka imaju tradicionalno dobre odnose, što potvrđuju i redovne posete visokih zvaničnika. Ministar Đurić je naveo da je strateško opredeljenje Srbije članstvo u Evropskoj uniji, naglasivši da Srbija ceni podršku koju na tom putu pruža Češka. Imajući u vidu da su češke investicije prisutne na zavidnom nivou u Srbiji, ministar i ambasador su ocenili da je potrebno dodatno proširiti privrednu saradnju dve zemlje. Ambasador Kuhta je ukazao da češka manjina u Srbiji, mada ne brojna, uživa sva prava i da je od velikog značaja bilo otvaranje češke kuće u Beogradu 2023. godine, čemu su prisustvovali predsjednik Vučić i bivši predsjednik Zeman.